Kako bi se budućim studentima proširila paleta izbora fakulteta na kojima mogu nastaviti sticanje znanja i svoje usavršavanje, u gimnaziji Sava Šumanović u Šidu danas su gostovali profesori Univerziteta Matej Bela iz Banske Bistrice u Republici Slovačkoj. Pri ovom univerzitetu aktivni su ekonomski, pravni, pedagoški, filozofski kao i Fakultet prirodnih nauka i Fakultet političkih nauka i međunarodnih odnosa. Na ovom univerzitetu već ima studenata iz Srbije koji su upisani prethodnih godina, tako da su predstavnici ove obrazovne institucije motivisani tom činjenicom poželeli da svoje fakultete približe budućim inostranim studentima. Samo prvi put se zahvaljujem za ovu mogućnost da smo dolazili ovdje, radimo malu prezentaciju za vaših studentima koji želimo da bi u budućem upisali za naše fakultete i za studira i naš univerzitet ima 6 fakulteta, a danas bismo htjeli da pokažemo nešto mogućnosti za studiranje vaših studentima u Europskoj uniji, dobiti će europske diplome i za budućnost, za putovanje, za saradnju, da bi se previše učili i posle bili lijepo zaposleni. Studiranje na većini fakulteta ovog univerziteta je besplatno sa mogućnošću ostvarivanja stipendije u Slovačkoj Republici. Cena internata iznosi oko 60 evra, a na studijama programi su prilagođeni studentima iz inostranstva. Ovo je prva prezentacija stranog fakulteta u gimnaziji Sava Šumanović. S obzirom da maturanti, odnosno učenici koji završavaju 4. razred gimnazije, dalje studiranje, odnosno dalje školovanje, uglavnom nastavljaju u našoj zemlji. Evo, prvi put u našoj školi mi imamo prezentaciju jednog univerziteta iz druge države, članice Europske unije. U posjetu nam je univerzitet iz Banske Bistrice, koji će našim učenicima prezentovati i mogućnost studiranja u Slovačkoj, tim pre što je poznato da u krajnjem slučaju ovdje u Vojvodini veliki broj Slovaka odlaze da studiraju u Slovačku. Međutim, postoji mogućnost također da i učenici naše škole, učenici iz Srbije, također studiraju i na svom maternjem jeziku, odnosno da tokom studiranja uče slovački jezik, da bude organizovana dvojezična nastava, da oni studiraju na slovačkom, engleskom i tako dalje. Tako da je nam izuzetna čast, jer je to promocija i za našu školu, da eto, imamo tu priliku da univerzitet iz jedne druge države, članice Evropske unije, omogući da naši učenici tamo završe studije, dobiju diplomu koja je priznata u Europskoj uniji i na taj način, na neki način, osiguraju sebi bolju budućnost. Tokom prezentacije učenicima 4. godine predstavljani su fakulteti kao i sve mogućnosti i pogodnosti koje nudi Univerzitet Matej Bela u Banskoj Bistrici. Dan otvorenih vrata za zainteresovane učenike bit će priređen u februaru naredne godine.